الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار واشهد لا اله الا الله رب السماوات والارض وما بينهما العزيز الغفار واشهد ان محمدا المصطفى المختار سلام الله عليه وعلى اله وازواجه واصحابه الاخيار وسلم تسليما كثيرا اما بعد قال الله سبحانه وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال محمد صلى الله عليه وسلم فان اصدق الكلام كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه وكل محدثه بدعه وكل بدعه دلاله وكل بدعه دلاله وكل دلاله في النار اما بعد يقول الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Mi smo prošli puta u našoj hudbi govorili o takvaluku, o bogobojaznosti. Ovoj uvodnoj hudbi koju je poslanik sa svome uvijek učio kada bi htio držati hudbu ili ders, ajeti svi govore o takvaluku. A prošli put smo govorili da Allah Đelešanu od nas traži يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. O vjernici, bojite se istinskom bogobojažnjošću, ako se ovako možete uprevesti. Znači, ono što smo do sad spomenuli, da je Allah Azza ve Džel zabranio između onih deset stvari, reguliše znači sve tu bogobojaznost. Zato je poslanik sa slome na kraju ovih stvari naveo, kaže, takva hahuna u juširila sadri felathamera. Rekao je, bogobojaznost je ovdje, bogobojaznost je ovdje, bogobojaznost je ovdje. To znači, ako je čovjek bogobojazan, neće mu se desiti late hasadu, nemojte zaviti, neće mu se desiti da zavidi. Late bahadu, neće mu se desiti da mrzi. Late nađašu, neće, znači, varati svog brata, znači, ili neće svom bratu bilo što radi što on ne voli. Znači, ovo sve što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, te se stvari, vjernik to neće raditi ako ima bogobojaznosti. Koliko mu manjka bogobojaznost, toliko on upada u grijeh. Jer bogobojaznost je, znači, ta granica koja drži čovjeka između halala i harama, kao što smo rekli. Međutim, nastavljamo hadis dalje. U hadisu nam govori, kaže poslanik sa sunnem, bi hasbi mri'in mine šerri en jahkire ahahul muslim. Dovoljno je čovjeku grijeha da omalovažava svoga brata muslimana. Znači, čovjeku je bilo dovoljno grijeha da se pripazi i da se čuva toga grijeha, da ga ne bi upropastio, da omalovažava svoga brata muslimana. Mi danas imamo omalovažavanje prisutno u svim institucijama, u svim sferama života, u svim porama života. Imamo gdje ljudi, vlast, omalovažava podanike. Gdje znači, omalovažava i bogati i siromašni. Gdje ljudi učeni čak omalovažavaju s time što im neće prenijeti istinu i hak, one koji slušaju, koji nisu učeni. A imamo između sebe ljudi koji omalovažavaju jedne druge na bilo koji način. Pogotovo takvuska vlast koja omalovažava vjernike, to je najveće omalovažavanje koje se može desiti zbog kojeg će najveći grije imati oni koji to radi. U hadisu od Abdullaha ibn Mesuda, u kojoj je u muslimom sahihu, nam govori da ljudi većinom omalovažavaju ljude zbog oholosti. Znači, što on misli da je bolji od njega, bogatiji od njega, pametniji od njega, da je on plemenitiji od njega. Pa onda kaže ovome hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, la yadkhulu dženne, prijeti poslanik, da neće ući u dženne, men kane fi kalbihi mithqale min al-kibri. Kaže, neće ući u dženne, onaj ko bude u srcu imao i trun oholosti. Ovo mithkal, znači to je najsitniji dio atoma, znači danas su razbili atomi, tako što smo govorili. I to ne može sitna stvar biti u šarijatu od ovog mithkala. Ko bude imao i
tručić i bilo ono što se treba pod, znači, pod mikroskopom, znači da se vidi i to ko bude ko sebe imao, prijeti u poslanik sallallahu alejhi ve selleme da neće, ne bi mogao bi lako da ne uđe u dženet, da mu Allah dželešanu zabrani dženet ili da odgori zbog svoje oholosti. Zavisi, braćo, u čemu je ova oholost zastupljena. Ako je oholost, kako kaže u hadisu, kada je jedan ashab rekao, poslanik rekao, inna Allah džemilu yuhibbu džemal, Allah je lijep i voli lijepo, kaže, ja volim, kaže, onaj, da se obuče Boži poslanić je lijepo, odnosno, odnosno ovaj hadis je citiran halalte, pa kaže Boži poslanić je li oholo što ja volim da se lijepo obučem, kaže nije. Oholo se kaže u, znači, u uzdizanju iznad ljudi i odbijanju istine. U uzdizanju, odmalovažavanju, znači ljudi i odbijanju da odbiješ istinu, neće zbog oholosti, do samoljublja ili zbog misli da si ti pameti, odbiješ istinu, neće da slušaš istinu. U drugom hadisu, od Ebu Hureyri, radijalno opet u Sahihu Muslima, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji čovjek kaže, propali su ljudi, kaže, on je najviši od njiha propao. E sada, šta je ovo, kakav je smisao ovoga hadisa? Čovjek može reći propali su ljudi zbog toga što on misli da je bolji od njiha. Ali ako je to u stvarnosti tako, znači, i on to govori, kaže, može, kaže Imam Malik, može te riječi izgovoriti zbog iz dva slučaja. Ako ih sažaljeva i boji se za njihovo, znači, stanje, da neće ući u džehennem, onda je, kaže, to dozvoljeno. Ako, kaže, to govori zbog oholosti i samoljublja da bi omalovažavao, to je mekruh i to je zabranjeno kod Allaha azza ve džel. Dalje, braćo, Allah dželešanu kaže, a ovaj ajet obuhvata sve, svaku vrstu omalovažavanja. Kaže Allah dželešanu, veledine juzuna mu'minine vel mu'minati. Oni koji ezijete, zulum činje ili ezijete na bilo koji način, mu'mine ili mu'minke, vjernice, znači pogotovo kad omalovažavaju neko, kad omalovažava vjeru i vjernike. Kaže, veledine juzuna mu'minine vel mu'minati, bi gajli mehtesebu, a ne imaju nikakva razloga oko toga. Ovi nisu ništa krivi za to. Kaže, dalje, te kad ih temelu, kaže, oni na sebe, o ifmen mubina, tovare na sebe, kaže, klevetu i činje ifmen mubina. Činje jasan grije. Činje očit grije, kako to prevodi. Činje jasan grije prema Allahu azzavadžel. To jeste da Allah dželešanu, kako govori u ajdu, Allah dželešanu, ako je to grije kod Allaha dželešanu, ako je to zlo kod Allaha dželešanu, znači Allah dželešanu ne dopušta da se zijete mu'min mu'minka. A šta mislite za one koji se ismijavaju mu'min mu'minku? Žene zbog hijjaba se ismijavaju. Ili čovjeku zbog brade, ili zbog klanjanja, ili zbog nogavica, zbog slično. Sva je ulema složna da je ovo kufr. Da je tako čovjek ako se ne pokaje dozvoljno ubiti. Jer šejh Muhammed ibn Abu Dehab u 10 dijela koja ne vakidu islam, koja izvode iz islama i ruše islam jeste onaj koji se ismijaje vjeri. Dalje, braćo, ako razumijemo šarijat, zašto je Allah dželešanu učinio ljude robove jednakim? Zašto je potencira šarijat da se oslobađa robe? Zašto je Allah dželešanu učinio zulum, on zabranio zulum da se čini jedni drugima? Upravo da ljudi ne omalovažavaju druge ljude. Pa makar on bio rob. Pazi, ako je Ebu Zer omalovažio zbog svog plemstva Bilal al-Habešija i rekao mu, o sine crkinje, a poslanik mu rekao, doista u tebi ima džahilijeta, da je to stvar džahilijeta, onda možete zamisliti kako je plemenit ovaj islam. Kako ovaj islam zabranjuje da se ljudi uzdižu iza drugih ljudi. Jer šta smo rekli u prošlom dersu? Allah dželešanhu ljude gleda mu'mine jednaki. Samo je razlika kod Allaha dželešanhu inne ekremekum inda Allahi etkakum. Kod Allaha je najpriznatiji onaj ko se ga najviše boji. Pa se prenosi i kaže da je neki Omer ibn Ablazizu rekao. Kaže, ljude gledaju ovako. Kaže, starca gledaj kao svog oca. Dijete gledaj kao svog sina. A mladića gledaj kao svoga brata. Pa vidi kome ćeš od njeha, koga ćeš od njeha omalovažavati. Starca gleda kao svog oca, dijete gleda kao svog sina, mladića gleda kao svog brata,
Pa vidi koga ćeš od njih omalovažavati. Možeš li jednog omalovažavati? Kako se ponašaš, znači, ako si vjernik prema svom roditelju, prema svom bratu, prema svom djetetu, tako i prema ljudima se ponašaj, a svi ljudi, muškarci, potpadaju pod ovo. Ili su očevi, ili su, znači, stari, ili su mladi, ili su srednjih godina, kao što smo i mi. Dalje kaže jedan od učenjaka, kaže, ljude gledaj kroz ti, ljudi imaju kod tebe tri stvari. Prvu, ako ga ne možeš pomoći, nemoj ga odmagati. Ako ga nećeš obradovati, nemoj ga rastužiti. Ako ga nećeš pohvaliti, nemoj ga kuditi. Pazi da se ljudi u skladu ovoga hlaka ponašaju. Ako ga ne možeš pomoći, nemoj ga odmagati. Kakav bi sklad bio? Ako ga nećeš obradovati, nemoj ga rastuživati. Ako ga nećeš pohvaliti, nemoj ga onda kuditi. Možete zamisliti kakav je islam vjera. I šta nalaže islam vjera? Kakav bio sklad i red u društvu? Molimo Allaha dželešanu da budemo dovi. Alhamdulillahi vahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabija ba'd. Da li u hadisu poslanik sallallahu alaihi ve selleme kaže kullu muslimi ala muslimi haram. Svako muslimanu je od drugog muslimana haram. Šta nam ovaj dio hadisa govori? Govori nam da svaki musliman ima pravo kod drugoga muslimana. Što nam dokazuje da su muslimani, kako kaže u hadisu Numana ibn Bešira u Buhari muslimu, da su muslimani kao jedno tijelo. I imaju pravo jedni kod drugih. Ta musliman ne može reći šta mene briga za drugima. Ja sam živim za sebe. To je, ovo je moja stvar. Znači, musliman kunu muslimi, ali muslim je haram. Od muslimana drugog muslimana je haram. Znači, ima kod drugog tvog brata muslimana stvari koje ti ne smiješ doticati. Ne smiješ u njega ulaziti. To će ti biti upisano kod Allaha azze ve džel kao haram. Znači, grije od kojeg svaki musliman treba da se čuva. Kulul muslimi, alel muslimi haram. Od svakog muslimana je haram drugom muslimanu demuhu, wa maluhu, wa irdu. Njegova krv, njegov imetak i njegova čast. Pa ćemo u dersuma sljedećim govoriti, odnosno u hudba sljedećim govoriti. Kaže da zapušnimo samo udalje ovu temu, pa će ući u nju, pa ćemo ostaviti da druge džume. Kaže, na oprosnom hađu je poslanik sa muslimu hadisima koji je u Buhari i muslimu su sahih, da je ostavio najvažnije stvari. Vi znate da je poslanik bio, znači, 10. godine na hađu. I samo jedan hađ obavio. To je hađu veda, oprosni hađ. Držao je hudbu na Arafatu 9. Zulhidžeta. Zadnji put se obraća 124.000 muslimana je bilo na hađu. S poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I ostavlja im on oporuku. Kakvu im je osnovnu, sva ulema kaže da je ovo osnova njegove oporuke. Pitao je koji je ovo dan, ljude. Ovo je metodologija davi i da ljudi dobro zapamti. Ti obrede hađa. Kaže, ovo je dan jeumul arafe. A poslanik se kaže, el hađu jeumul arafe, el hađu arafe. Hađi arafe, znači, čitav hađ, vrijednost trpaju Arafa. To je vađiv je bit na Arafatu. Ko ne bude jedan dio dana i noći na Arafatu, ne brojimo se hađa. On je ruknu hađa. Pazi, od četiri rukna hađa, Arafat je jedan od četiri rukna hađa. Pa kaže, koji je ovo mjesec? Kaže, ovo je svijeti mjesec Zulhidže. A koji je ovo grad? Kaže, ovo je grad Meka, svijeti grad. Sva je, sad je grad Meka svijeti grad. U njemu je, kaže ulema, namaz u čitavom gradu vredni 100.000 puta na gradovini. Ali isto i haram koji se učini je, toliko se broji. Pa kaže, inne dema'ekum ve emu'alekum ve e'radakum, kaže, doista je vaša čast i vaša krv i vaš imetak haramum ke hurmeti fi jeumikul hada, وَفِي شَهْرِكُمْ هَذَا وَفِي بَلَدِكُمْ هَذَا. Haram kao što je i svijeti, odnosno, kao što je svijet ovaj dan u ovom mjesecu, ovaj mjesec u godini i ovo mjesto Meka, ovaj grad. Zašto je ovo izrečeno? Da bi se uveličala vrijednost ove tri stvari.
Šta misli da se muslimani drže ova tri samo harama? Da li bi bilo među njima neprijateljstva, oružani sukoba, svađe, neskladna komšijskog življenja, bratskog življenja, džemata? Mi imamo problema u svim tim stvarima. Da li bi bilo to da se muslimani drže, da drže svijetu čast, a vidjet ćemo šta je čast, krv drugog muslimana i imetak drugog muslimana? Znači, muslimani bi živjeli slavno. Harmonija bi bila u životu. U islamu nema anarhije, braćo. Islam je sistem koji svaku zajednici, svaku pojedincu daje njegovo pravo. Čovjeku daje pravo kod žene, a ženi kod čovjeka. Komšiji daje pravo kod njegov komšije. Roditeljima daje pravo kod njihove djece, a djeci kod njihovih roditelja. Komšiji kafirima daje pravo kod muslimana. Radniku daje pravo kod poslodavca. Poslodavcu daje pravo kod radnika. Islam je sistem života, hijerarhija, koja je najpreciznija što može se napraviti na dunjalu. Kada bi svako svakom tu dao njegovo pravo, ne treba ništa više tražiti. Zulum čini ko više traži pravo, nešto bi Allah dao. I šerijat, poslanik sa osnovom. Wallahi, ne bi bilo nikakvih pomjetnjih odreguštva. Osim onoga što je čovjek stvoren kao grešnik, ali zato ima opet, a poslije pokajanje, ima iskup i sl. Molim Allah, Jošanu, da bude od onih koji će čuvati ove tri stvari kod muslimana. Allahumma sunni islami i nevoj za muslimina, da vidi širka muslimina, Allahumma sunni muđahina fi sabili ke fi kulli mekan, da vidi ne upatilu na njekune kelimatula hil ulja i rabbal alamin. Allahumma sunni muđahina fi Irak, Allahumma sunni muđahina fi devlati Šam, Allahumma sunni muđahina fi sabili ke fi kulli mekan, ja rabbal alamin. Thank you.